Naša biznis ideja je uslužna delatnost. Znači, sređivanje dvorišta, privremeni smještaj i groblje za kućne ljubimce. A šta vam gospodje kažu? Ona voli više... Jel vas podržavaju, hoće pomoći? Samo nek se iskući. Ma kakvi ona ima pekinezera, ona više voli pekinezera nego mene. Ko je bio šef u Pas? Ko je bio glavni? On bio direktor groblja, a ja bio vam direktor. Pas ima puno prijatelja zato što maše rijepom umjesto jezikom. I mi prelazimo sa riječi na djela. I mi smo takmičari tima Kućni ljubimac.